U Tutinskom domu zdravlja u subotu i nedjelju u vremenu od 8 do 14 sati biće organizovani besplatni preventivni specijalistički pregledi. Mi smo organizovali tako naše službe s obzirom da je vreme godišnjih odmora, da je korona u porastu, pa smo se tako rasporedili da to obavimo u 2 dana, da ćemo preventivne preglede u subotu odraditi iz ginekologije i interne medicine, a da ćemo ostale preventivne preglede koje podrazumevaju pregled oralne specijaliste, oftalmologa, neurologa i radiologa obaviti u nedelju u istom periodu od 8 časova ujutru do 14 časova popodne. Preventivni pregledi, mi smo to već organizovali pre korone, to dobro znaju naši pacijenti, naši građani, su besplatni. Znači, bez obzira da li je neki pacijent naš osiguranik ili nije, da li ima knjižicu ili ne, samo bi skrenuo pažnju i zamolio naše građane, naše pacijente, kada dolaze da strogo vode računa o epidemiološkim merama, da koriste maske, da se drže distance. Akcija preventivnih specijalističkih pregleda biće organizovana i u subotu 14. i nedjelju 15. avgusta u istom terminu od 8 do 14 sati.